Do kraja dana iznad Balkana se očekuje postepeni pad vazdušnog pritiska. Mestimično se očekuju kiša i pljuskovi. Obilnije padavine u zapadnijem delu zemlje do 20 litara kiše po metru kvadratnom, na istoku do 10. Temperatura oko prosečnih vrednosti za ovo doba godine, najviša dnevna do 25 stepeni. Sutra i prekosutra u Srbiji oblačno, promenljivo vreme, mestimično s kišom i pljuskovima, od četvrtka veoma toplo. U našoj zemlji promenljivo oblačno i nestabilno, malo svežije, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Veća količina padavina očekuje se na zapadu i jugozapadu zemlje. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura od 20 do 25 stepeni.